za sljedeći meč. Broj 17, neka se pripreme crveni gol. Astrid, Piberni, Cicara, tim Hrvatska i Sara Tanasić i Bikus. Petar Todorović, Vojvodina, dali gol Petar Urošović, Batenica. Toma!
do sudija nešto neće... Toma! Ovo je zate ga ne... Čuli smo malo prema pola, pobjednik je Nikola Pošić, 20 godina.